Guska koja nosi zlatna jaja. O, hvala gospodine. Ne zahvaljuj meni, nego guski koja nosi zlatna jaja. Bravo, Zlatka, samo nastavi. Znači, odatle im sve to. To je sve za danas, Zlatka. Pomozite starici koja voli zlatnu dečicu. Pustite me da uđem i ugrejem se. Pazi, to je gusar. Spasavaj se, Zlatka! Hoću tu gusku. Otvori, otvori, pusti me, otvori! U redu. Vrati našu gusku, Krele! Ti si opasan tip, a? Uzimam šta hoću, a hoću sve. Tišina, krelci. Doneo sam gusku koja nosi zlatna jaja. Dižite sidro, isplovljavamo. Jadna Zlatka, šta da radim? Hajde, snesi jaje. Bolje da požuriš. U redu, uzet ću ga sam. Zgrabite ga! Pacove mali, iseckaću te na komade.
Ti, mali! O! Hajde, Zlatka, prema obali!